Pravo na repliku, narodni poslanik Enis Imamović. Izvolite. Ja sam čuo sad od ministra odbrane da mi treba da smo zahvalni zato što smo sve vrijeme morali da čekamo da postanemo neko novo žarište koronavirusa da bi nam predsjednik lično uručio respiratore koje je kupio od naših para. Pa mi smo zbog takve politike i došli u situaciju da u bolnici u kojoj gravitira preko 300.000 građana, i Bošnjaka, i Srba, i Albanaca, i Crnogoraca, da nemamo najosnovnije uslove za rad. Ne za liječenje od korone, nego za najosnovnije medicinske zahvate. I pričate o nekoj vojsci, ministre vojni. Vojska Srbije je 90. godina okretala topovske cijevi prema Novom Pazaru. Svi građani Novog Pazara to pamte. Kolega Imamović, izričem vam opomenu. Ta vojska Srbije... To je laž. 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 To što ste rekli je laž. To što ste rekli je laž. Pravo na repliku.